Aktuelna zbivanja i pravovremene i tačne informacije na jednom mestu u infobloku Televizije Istok. Poštovani gledalci, dobrodošli. Na samom početku slede najvažniji naslovi. Ministar sporta Banja Udovičić i predsednik Olimpijskog komiteta Srbije Božidar Maljković posetili su olimpijski kamp Karataš. U prostorijama Društva Roma u Zaječaru uručena je humanitarna pomoć socijalno ugroženim romskim porodicama sa teritorije grada Zaječara. Generalni direktor Nacionalne službe zapošljavanja Zoran Martinović obišao je javne radove na Romulijani. U istočnoj Srbiji u subotu promenljivo oblačno, temperatura do 29. podeljka. Ministar sporta Banja Udovičić i predsednik Olimpijskog komiteta Srbije Božidar Maljković posetili su omladinski kamp Karataš. Povod njihove posete bio je obilazak kampa i sportista koji se trenutno nalaze na pripremama. Kamp raspolaže inače sa 350 mesta za smeštaj gostiju u vidu dvokrevetnih i trokrevetnih soba sa kupatilom, od toga 6 paviljona, 9 apartmana i 8 osmokrevetnih bungalova. Svi smeštajni objekti su opremljeni da pruže maksimalnu udobnost sportistima. U sanaciju postojećih objekata na Karatašu do sada je uloženo 194 miliona dinara. Planirano je i da treća faza radova započne za nekoliko dana, za što je opredeljeno 67 miliona. Time neće biti završen kompletan posao, ali će se raditi i sledeće godine. Trenutno se u kampu nalazi oko 200 mladih sportista, odbojkaša, džudista, rvača, rukometaša. Do kraja godine je planirano da blizu 10.000 sportista prođe kroz ovaj omladinski kamp. Karataš predstavlja ponos ne samo opštine Kladovo, već i naše Srbije. U ovom kampu su ponikli naši najbolji sportisti i namera nam je da tu tradiciju nastavimo i nadalje, zato smo i odlučili da ovo mesto sredimo i uložimo u ono najbolje što imamo, omladinu i sport, rekao je na Karatašu ministar omladine i sporta u vladi Srbije Vanja Udovičić. Sigurno neću pogrešiti ako kažem da smo svi mi ovde koji danas stojimo pred vama, nekada bili u Karatašu i svoje sportske prve korake krenuli iz Karataša. Mogu da danas izjavim ogromnu radost, jer evo sad nam je došla informacija da je upravo sportista koji je svake godine trenirao ovde u Karatašu, radi se o našem proslavljenom rvaču Davoru Štefaneku, proglašen preminut za najboljeg rvača na svetu za 2016. godinu. I to je samo još jedan od rezultate i potvrde uspeha celokupno našeg sporta rvanja, ali i svih ostalih naših granskih nacionalnih saveza. Srbija je u posljednje 4 godine osvojila, pa mogu reći, skoro isti broj medalja koliko za period od 16 godina. I upravo te medalje se zasnivaju na bazi koja potiče iz Karataša. Danas smo videli više stotina dece, kroz ovaj kamp će da prođe hiljade dece u letnjem periodu, pokrivena su sva deca sa svim neophodnim potrebama, od onih osnovnih za standard i za život, tako i do onih najprofesionalnijih za treniranje. Ovaj kamp je prilagođen za sve naše sportiste, želja nam je da u naredne 4 godine vratimo pun sjaj Karatašu, onome što svako od nas očekuje, što smo svi mi videli u inostranstvu, želimo da naši sportisti ne odlaze u inostranstvo, da se pripremaju u svojoj kući, u svojoj zemlji i smatramo da je Karataš upravo to mesto odakle se kreće, odakle se stiču nova prijateljstva, odakle upravo ti mladi sportisti stiču ona osnovna prva znanja od sportskog do, moram da kažem, i sistemskog, ali i do jednog vaspitnog, jer na ovakvim mestima se stiču pravi prijatelji, prihvataju se ona pravila koja sport i te kako krase i mislim da je najvažnije da kroz ovake kampove rasti sistem vrednosti u našem sportu. Omladinski sportski kamp na Karatašu slovi i za svojevrsni regrutni centar za vrhunske sportiste, rekao je predsednik Olimpijskog komiteta Srbije Božidar Maljković. Mislim da će odavde ova sportska instalacija i sve ovo što Karataš ima regrutovati nove igrače i nove pobednike koje će puno doprineti olimpijskom pokretu i takmičenju na budućim olimpijadama. Svi smo mi nekad bili na početku i nikad ne možemo da zaboravimo te dane. Ovde je upravo taj moment vrlo bitan. Drugi moment, zajedništvo,
da u toj različitosti sportova, edukacije, jedan od drugoga učimo, kao što smo mi stariji radili. Treći rezon što je sve ovo dobro i uspešno, jednostavno ovde nije bilo ništa. I to je ono što svi zaboravljamo. Prema tome, politika vlade Srbije, ministarstva sporta, ako hoćete na kraju krajeva olimpijskog komiteta, je upravo ta da dislociramo. Beograd ima dovoljno zagušenje sa mnogim stvarima. Neke stvari treba popraviti, ali upravo ovakvi objekti su Bogom dani za edukaciju sportista. Ono što sam voleo da vidim i to se desilo, to je da se radi na individualnoj tehnici. U toku leta treba malo zaboraviti fizičku pripremu, održavati samo tonizaciju mišića, ali raditi u svim sportovima na elementima tehnike. Zašto? Zato što je tehnika danas sve. Kad kažem sve, imate spore ljude koji su tehnički odlični i on dobija na brzini. I obrnuto, onaj koji je fantastično brz, brži od lopte, nema primenljivu tehniku, ne može ništa da uradi. Ideja da ovo postane i regionalni centar u koji će dolaziti i omladina iz susednih zemalja samo potvrđuje posvećenost vlade Srbije da se u buduće ulaže u sport i u opštinu Kladovo, rekao je zamenik predsednika opštine Kladovo Dragan Novaković. Sama činjenica da je ministar Udovičić dva puta došao u vrlo kratkom periodu pokazuje značaj vlade Srbije, šta za njih znači karata, šta za njih znači sport. Tako da hvala im puno na razumevanju i na našoj molbi da ubrzamo radove na kampu Karataš. Vi vidite da su ovde već sportisti krenuli da rade. Dobar deo je odrađen i nadamo se da će naredno period da bude i drugi deo odrađen. Ministar Udovičić je najavio još neke stvari koje će se raditi u narednom periodu, što nas vrlo raduje, jer do sad praksa pokazuje sve što je ministar obećao, sve je ispunio, odnosno Vlada Republike Srbije, i hvala im puno na tom. Pored obnove postojećih objekata u narednom periodu valja raditi i na prekograničnoj saradnji, da ovo bude baza našeg sporta i da novi svetski šampioni krenu iz Karataša, zaključio je ovom prilikom ministar Udovičić. Generalni direktor Nacionalne službe zapošljavanja Zoran Martinović obišao je javne radove na Romulijani koje sprovodi Narodni muzej u Zaječaru. U pitanju su poslovi na uređenju i održavanju lokaliteta Romulijana. Javni radovi su mera aktivne politike zapošljavanja koja predviđa zapošljavanje nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje na određeno vreme. Cilj sprovođenja ove mere je ostvarivanje određenog društvenog interesa, prevencija i pomoć starima, sanacija divljih deponija, uređenje i izgradnja puteva. Na arheološkom lokalitetu Romulijana na domak Zaječara trenutno je upošljeno 4 radnika, a u drugoj fazi posao putem javnih radova dobit će još 2 ljudi. Ovo je samo jedna od velikog broja lokacija širom Srbije gde se sprovode javni radovi, a treba napomenuti da se ova mera izuzetno dobro pokazala u prethodnom periodu, zato i dalje nastavljamo sa njenim sprovođenjem, rekao je na Romulijani Zoran Martinović, generalni direktor Nacionalne službe zapošljavanja. Imajući u vidu da je to jedan od programa koji omogućava uključivanje u proces rada, pa makar, iako je to privremeni angažman od 4 meseca, veliki broj lica koja inače ne bi mogla da nađe svoju šansu na tržištu rada da nije takvih programa. Mi ćemo u ovoj godini finansirati programe javnih radova koji će uključiti oko 8.000 lica u celoj Srbiji. Evo samo ovde na teritoriji filijale Zaječar biće uključeno preko 230 lica. Naravno, najveći deo sredstava izdvaja Nacionalna služba za zapošljavanje, ali imamo i programe, zajedničke programe sa lokalnim samoupravama koje svakako prepoznaju prioritete da politika zapošljavanja i u njihovim sredinama treba da bude finansirana iz lokalnih budžeta. Ono što je važno, i program predpristupne pomoći IPA takođe je omogućio da se ovde finansira oko 50 lica kroz program javnih radova, i to je svakako više struko korisno. Prvo za izvođače javnih radova, za lokalnu samoupravu, za društvenu zajednicu, zato što se ti programi su namenjeni održavanju infrastrukture, zaštite životne sredine, za socijalno-humanitarne aktivnosti, ali svakako i za jednu socijalnu radnu integraciju velikog broja lica koja spadaju u kategorije teže zapošljivih i koja ne bi mogla sigurno da nađu lako šansu na tržištu rada. Bez obzira na činjenicu da javni radovi podrazumevaju kratak angažman, to je ipak prilika da teže zapošljive kategorije ljudi budu radno angažovani i na taj način je korist obostrana, rekao je Martinović. Ono što je važno istaći jeste da će samo u filijali Zaječar biti izdvojeno preko 30 miliona dinara za program javnih radova.
Kao što ste čuli, aktivna su 36 javna rada u ovom trenutku. Očekujemo zaključenje ugovora po IPA projektu 2012. U okviru kojih će se realizovati 9 javna rada za 50 lica. U ovom trenutku, mislim, odnosno očekujemo preko 30 miliona za realizaciju javnih radova, znači oko 233 lica i preko 50 projekata u ovoj godini. Po redovnom javnom pozivu, što po IPA projektu, odnosno u saradnji sa lokalnim samoupravama po lokalnim akcijnim planovima zapošljavanja. Narodni muzej Zaječar sa još nekoliko lokalnih i republičkih institucija brine o arheološkom lokalitetu Romulijana, koji je pod zaštitom UNESCO-a. Inače, briga o Romulijani je jedna kompleksna priča, počev od naučnog dela, konzervacije arheoloških ostataka, stalnih programa na Romulijani, pa i do komunalnog održavanja. Jer Romulijana nije samo arheološki lokalitet, to je i jedno izletište gde ljudi rado dođu i strašno držimo do toga da lokalitet bude uređen. Međutim, imamo samo dva radnika na održavanju, tako da je to jedna stalna dinamika tokom sezone od 1. aprila do 1. novembra. Poslednji put preko javnih radova lokalitet je rubovi lokaliteta, odnosno ostaci utvrđenja su čišćeni 2010. godine i mi smo srećni što smo ove godine dobili radnike preko javnih radova i oni su završili izuzetan posao. Mi smo te najznačajnije delove koji nisu bili očišćeni očistili i sledi završna faza reciklaže tog šiblja koje je očišćeno, koje će dalje biti iskorišćeno za ogrev našeg obezbeđenja ovde u toku zime. Imamo 4 radnika koji su počeli da rade 1. maja i završit će do kraja avgusta. Međutim, imamo i dobre vesti da smo u ovoj drugoj fazi dobili još 2 radnika. Ako se uzme u obzir činjenica da je veliki broj ljudi bez posla danas u našoj zemlji, a pritom su neki godinama na evidenciji Nacionalne službe zapošljavanja i spadaju u teže zapošljive kategorije, mera javnih radova je više nego dobrodošla, što potvrđuje i podatak da za javne radove vlada veliko interesovanje. U prostorijama Društva Roma u Zaječaru uručena je humanitarna pomoć socijalno ugroženim romskim porodicama. Humanitarni paketi sadržali su odeću, obuću kao i osnovne životne namirnice. U Udruženje Roma u Zaječaru podeljeno je 30 paketa humanitarne pomoći, odeće, obuće, osnovnih životnih namirnica socijalno ugroženim romskim porodicama iz Grljana i Avramice. Prema rečima predsednika Udruženja i koordinatora za romska pitanja u Gradskoj upravi u Zaječaru Miljana Rašića, ovom akcijom obuhvaćene su romske socijalno ugrožene porodice na teritoriji grada Zaječara. Za početak ćemo krenuti sa podelom paketa, prehrambenih paketa, odeće, obuće, šta već možemo, i to sve zahvaljujući dobrim ljudima našeg grada, humanim ljudima i Crvenom krstu Zaječar. Znači, ovo je jedna od niza akcija koje planiramo u toku narednog meseca. Za početak biće danas ljudi sa sela, to jest ljudi iz Grljana i Zavramice. Gledat ćemo da to bude neki kontinuitet oko podele. Naravno, ovo je za cilj da, to jest ove akcije imaju za cilj da se skrene pažnja na sve veće probleme sa kojima se naši Romi susreću. Znači, to su i dalje naši Romi imaju problema oko stanovanja, zapošljavanja, upotreba jezika, socijalna zaštita, državljanstva i sve ostalo. Papiri su nam i dalje jako teški, nedostupni. Jednom rečju, slika Roma i dan danas na teritoriji grada Zaječara, tako i u celoj Srbiji, je jako loša. Trudimo se koliko god možemo da utičemo na to, svakim danom se nešto menja, naravno ima promjena na polju obrazovanja, tu smo, čini mi se, nekako najviše uspjeli da promenimo, ali ostalo je i dalje na jako lošem nivou.
Ovom prilikom je rečeno da se akcija sprovodi zahvaljujući humanim ljudima grada Zaječara i Crvenom krstu, a prema rečima nadležnih iz Društva Roma, akcije će biti nastavljene i u narednom periodu. Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost uz podršku Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena obezbedilo je 60 panik tastera sistema koji bi mogli u saradnji sa resornim ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja biti u kratkom roku postavljeni u Centre za socijalni rad u cilju efikasnije borbe protiv rodno zasnovanog nasilja. Opština Knjaževac je 3. jula u Lucernu dobila prestižnu nagradu Evropske biznis skupštine kao region atraktivan za nove investicije. Nagrade su dodeljivane u 4 kategorije – biznis, zdravstvo, obrazovanje i regioni atraktivni za nove investicije. Opština Knjaževac se našla u društvu najeminentnijih i najuspešnijih kompanija, univerziteta iz Evrope, Azije i Afrike, a nagradu za region atraktivan za nove investicije je pored ove opštine dobilo još 5 gradova sa ova 3 kontinenta. Magnetna rezonanca je najsavremenija dijagnostička metoda bez zračenja. Pregled glave, kičme, abdomena, karlice, zglobova, krvnih sudova, mozga i vrata je neškodljiv čak i za decu i trudnice. Radimo i ultrazvučnu dijagnostiku svih organa i kolor Doppler krvnih sudova. Magnetscan, specijalistička radiološka ordinacija, nalazi se u ulici Kosti Teodorovića BB kod Doma zdravlja u Negotinu. 019-541-400. Magnetscan Negotin. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U istočnoj Srbiji u subotu promenljivo oblačno uz smenu sunčanih i oblačnih intervala. Posle podne i uveče biće uslova za slabu kišu ili pljuskove sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Krajem dana u pojačanju. Minimalna temperatura od 15 do 18, maksimalna dnevna od 25 do 29 stepeni. U subotu u severozapadnim, centralnim, istočnim i jugoistočnim predelima Evrope oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperature će se kretati od 18 u Oslu i Pragu do 37 stepeni u Madridu. Na Balkanskom poluostrvu subotu promenljivo oblačno i umereno toplo, ponegde sa slabom kišom ili pljuskovima. Minimalne temperature od 24 do 30 stepeni, a u oblasti Jadrana bit će oko 35 u plusu. U našoj zemlji promenljivo oblačno u smenu sunčanih i oblačnih intervala, posle podne u zapadnim krajevima, tokom večeri i u ostalim predelima bit će uslova za slabu kišu ili pljuskove sa grmljavinom. Minimalna temperatura od 13 do 19, maksimalna dnevna od 25 do 29 stepeni. U istočnoj Srbiji prvog dana vikenda promenljivo oblačno u smenu sunčanih i oblačnih intervala. Posle podne i uveče bit će uslova i za slabu kišu ili pljuskove sa grmljavinom. Minimalna temperatura od 15 do 18, maksimalna dnevna od 25 do 29 stepeni.
U nedelju i ponedeljak promenljivo oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Od utorka pretežno sunčano i toplije. Pratili ste Infoblok. Budite i dalje uz kanal naše medijske kuće. Hvala na pažnji i prijetno.